Demokratski narodni savez ne samo u Zvorniku jača svoje redove i kadrove i ozbiljno se priprema za lokalne oktobarske izbore. U tom svjetlu treba gledati izbor novih članova u Skupštinu naše partije u Zvorniku, ističe predsjednik gradskog odbora Zoran Obrenović. Večera smo održali vanrednu Skupštinu gradskog odbora Demokratskog narodnog saveza ovdje u Zvorniku, gdje smo praktično kooptirali novih 41 delegat je novi u gradskoj skupštini. Ovo je rezultat svih onih naših aktivnosti koje smo imali od prethodne skupštine koja je održana 25. maja prošle godine. To je jedan dobar znak da Demokratski narodni savez ovdje u Zvorniku jača svoje redove i da u principu se priprema ozbiljno za naredne lokalne izbore. Pored onoga što smo večeras birali nove delegate u gradskoj skupštini, pripremamo se i za vanrednu izbornu skupštinu Demokratskog narodnog saveza. Na vanrednoj skupštini gradskog odbora DNS-a Zvornik data je puna podrška izboru Nenada Nešića za budućeg predsjednika ove partije. Vanredna skupština na kojoj će biti izabran novi predsjednik DNS-a bit će održana 15. marta u Banja Luci. U nedjelju ćemo praktično jedinstveno ići da biramo novog predsjednika Demokratskog narodnog saveza. Što se tiče opštinskog odbora i regionalnog odbora Demokratskog narodnog saveza, odnosno gradskog odbora Demokratskog narodnog saveza, jedinstveni stav da je jedini kandidat za predsjednika Demokratskog narodnog saveza ovdje iz Zvornika, predlog jedini jeste da to bude gospodin Nenad Nešić. I vjerujemo da će naš predlog dobiti ozbiljnu većinu u skupštini koja će biti u nedjelju. Sa novim predsjednikom i koalicijom sa SNSD-om Demokratski narodni savez očekuje dalji prosperitet i dobre rezultate na predstojećim izborima, poručeno je sa vanredne skupštine gradskog odbora DNS-a Zvornik.